Pogrešan signal voću da cveta i u oktobru dale su obilne padavine i dosta sunčanih perioda. Kruška Marinka Petrovića iz Stare Pazove ne samo da je procvetala, nego će sudeći po vremenskim prilikama sačekati i drugi rod ove godine. Kruška je stara neki 6 godina i obično rađa svake godine i to obilato, polovinom juna, ali ove godine je neobično i primetio sam plodove već ponovo. Stručnici kažu da ovo nije retka pojava, a narod s druge strane ovu pojavu vezuje za neka verovanja. Čuo sam da postoji to verovanje, kad je voćka rodi 2 puta godišnje, da će biti zima hladna. Da li su biljke izgubile kalendar, te da ove temperature ne mogu biti nikakve prognoze za zimski period, kažu meteorolozi, za koje zima počinje 1. decembra, kada u javnost izlaze sa prvim prognozama. Sa daljim padom temperature u novembru i decembru, ti pupoljci i listovi će da se osuše i da propadnu. Ovo cvetanje, kasno cvetanje i listanje voćaka nije preznak hladne zime, mada ako pogledamo da je sada bio jedan period od 2,5 meseca sušnog i toplog vremena, kao neka prirodna ravnoteža u narednih možda mjesec, 2, 3, bilo bi neka hladnija varijanta vremena sa više padavina. Ovaj prirodni fenomen vezuje se za velike klimatske promjene, a višnje su voćke koje neretko u ovom periodu također ponovo cvetaju.